Plaćanje poreza predstavlja zakonsku obavezu svih poreskih obveznika. Porez na imovinu plaća se kvartalno na osnovu rešenja nadležnog poreskog organa do 15. februara, 15. maja, 15. avgusta i 15. novembra. Sa Staropazovčanima smo proverili da li redovno plaćaju porez na imovinu. 22.000. Na što plaćate porez na imovinu? Ono kuću, na lokal stanta. I ti imam porez, ti imam imovinu. Apsolutno plaćam, ja nisam odavde, ja sam iz Loznice, ali plaćam i ovde redno u Staroj Pazovi, znači i u Lešnici, tamo gde živim. Građanima, privredi i državi od ove godine omogućeno je da na klik dođu do informacije o svom porezu na imovinu, da podnesu prijavu za utvrđivanje poreza i da izvrše elektronska plaćanja nastalih obaveza putem mobilne aplikacije Moja LPA, lokalna poreska administracija koja je besplatna i dostupna za Android i iOS korisnike. Da bi pristupio internetu i proverio svoje stanje na teritoriji cele Srbije, obveznik treba sa svojim ličnom kartom da dođe kod nas na šalter broj 5, gde dobije jedan zahtev da popuni sa svojim ličnim podacima i u roku od 15 minuta dobije tu lozinku putem koje može da pristupi na taj sajt i na taj način ima uvida u svoje obaveze na teritoriji cele Srbije. Do sada smo imali 35 takvih zahteva, ali to je nešto što će u budućnosti sigurno olakšati i će smanjiti broj obveznika na šalterima našim. Podsjetimo, do donošenja rešenja za tekuću godinu porez se plaća akontaciono na bazi prošlogodišnjeg rešenja, a ne plaćanje poreza u zakonskim rokovima povlači kamatu i prinudnu naplatu.